Sad počinje neko nova era u približavanju Srbije Evropskoj uniji. Doći će neka nova pravila i ja sam siguran da će Srbija potpunosti iskoristiti sad svoju novu ulogu, svoj novi status i što se tiče korišćenja evropskih sredstava, evropskih fondova. Kao što znate, Srbija već koristi one fondove iz instrument pristupne pomoći koji je razdeljen u 5 takvih područja, od prekograničnog sarađivanja do transporta, energije, človeških virova i poljoprivrede. Ima puno tih područja i fondova, posebno recimo za poljoprivredu koji Europska unija sad priprema novo zajedničku politiku na području poljoprivrede i tu je po mom mišljenju velika šansa za Srbiju da ne samo da modernizira svoju poljoprivredu, nego da ima velik ulog i značajnu ulogu u evropskoj poljoprivrednoj politici.